Nikola Štula je povjerenik za izbjeglice u općini Šitište. Gospodine Štula, upravo jedan konkurs je trebao da bude završen oko davanja kuća izbjeglicama. Kako je on prošao i kako se završio? Pa mi smo imali, ne da kažem problem, problem su imali naši korisnici koji u adekvatnom roku u trajanju konkursa nisu mogli da nađu adekvatne kuće po konkursu. Problem je u tome što kuća koja je potrebna od 9.500 evra, znači na našem terenu ima dosta starih kuća koje su po nekim cenama od 2.000-3.000 evra koje nisu adekvatne ili su kuće dosta skuplje od 15.000-20.000 evra, tako da na naš konkurs kojim smo imali 20 kuća na raspolaganju, konkurisalo je u adekvatnom roku konkursa samo 10 porodica, ostale porodice koje mi znamo da na našem terenu nisu rešile stambeno pitanje, nisu mogli da nađu kuće, tako da smo mi odlučili u dogovoru sa komesarijatom za izbjeglice da produžimo naš konkurs do 27. ovog meseca, tako da apelujem ovim putem na sve koji još nisu, da pokušaju da iznađu neke napore i da nađu adekvatne kuće da bi im pomogli i rešili trajno stambeno pitanje na našoj teritoriji. U tom konkursu bila su i sredstva za opremanje tih objekata od 1500 evra. Da, to je znači kuće su u vrednosti 9.500 evra, s tim da ide grant od 1.500 evra za svaku tu kuću. Znači ima više varijanti u smislu toga da može se dobiti građevinski materijal za neko manju adaptaciju, krečenje ili opremanje objekta, ili nešto ako porodica nema nameštaja ili bela tehnika, veš mašina, zamrzivač i nešto u tom smislu. Znači to je nešto što ide plus toga. To je, da kažem, do sad najveće cifre koje se pominju za takve stvari, za kupovinu kuća, to je u stvari regionalni stambeni program koji je opština Žitište konkurisala i dobila ta sredstva. Od koga je dobila i u pitanju je, čini mi se, 220.000 evra ukupno? Da, dobili smo u saradnji s komesarijatom i regionalnim tim stambenim projektom koji pomaže Evropska unija, Svetska banka i mnoge države. Dobili smo 220.000 evra, to je 20 kuća po 11.000 evra, znači 9.500 evra za kuću plus 1.500 evra za grant. Znači to je regionalni stambeni projekat koji se radi već duže nekoliko godina u Srbiji, u Republici Hrvatskoj, Bosni, Hercegovini i Crnoj Gori. To nije jedini projekat kada su u pitanju izbjegla i prognana lica? Ne, na našem terenu u zadnjih nekoliko godina imali smo više projekata. Uglavnom su to, znači, građevinski materijal za poboljšanje uslova stanovanja porodica ili dohodovne aktivnosti, znači nabavljali neke opreme za neki samostalni biznis, poljoprivrednu proizvodnju i te stvari. A kada je reč o izbjeglim i prognanim licima, od 1991. godine do 1995. godine u opštini Žitište došlo je oko 3.000 ljudi. To je oko 15% od ukupnog broja stanovnika u ovoj srednjobanatskoj opštini.